Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za subotu 9. oktobar. U Beograd danas i sutra stižu zvaničnici zemalja članica pokreta nesvrstanih i posmatrača na skup kojim će u ponedeljak i utorak biti obeleženo 6 decenija tog pokreta. Dolazak na konferenciju u Beograd potvrdilo je više od 100 delegacija. Na čelu oko 45 delegacija bit će ministri spoljnih poslova, očekuje se nekoliko predsjednika i premijera i ovo će biti najveći multilateralni skup u Evropi ove godine. Epidemijska situacija u Srbiji je krajnje ozbiljna. Ispred COVID ambulanti su gužve, a sve više pacijenata je u bolnicama. Premijerka Ana Brnabić je navela da mere ne mogu biti iste kada imate vakcinu i kada nemate vakcinu, zato što to praktično znači da vi u vakcinu ne verujete. Poručila je da će pandemija prestati kada postignemo kolektivni imunitet, ili na način da se svi zarazimo ili na način da se svi vakcinišemo. Svi sugrađani koji su zainteresovani za vakcine dostupne u staropazovačkoj opštini Pfizer, Sputnik V i Sinopharm, iste će od ponedeljka 11. oktobra moći da prime na kompleksu bazena između Stare i Nove Pazove, gde je vakcinalni punkt premešten. I dalje je za prvu dozu potrebna prijava putem elektronske uprave, a kada je u pitanju treća, odnosno booster doza, iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj savjetuju da se građani prethodno jave lično ili telefonom na broj 062-763-389 radi dogovora u cilju izbjegavanja većih gužvi. Prosečno se tokom dana vakciniše oko 150 osoba, dok se na dnevnom nivou ustanovi 50 pozitivnih slučajeva zaraze virusom COVID-19. Vakcinalni punkt na kompleksu pazovačkih bazena radit će radnim danima od 8 do 14 časova. U Belegišu je danas održano republičko takmičenje mladih zadrugara orača učenika osnovne škole Srbije. Manifestacija je okupila više od 30 mladih traktorista iz cele Srbije. Novo izgrađena osnovna škola Vera Miščević u Belegišu danas je bila domaćin 45. republičkom takmičenju mladih zadrugara, orača, učenika osnovnih škola iz cele Srbije. Više od 30 dečaka zadrugara nadmetalo se pojedinačno i ekipno u testu znanja iz poljoprivrede i spretnoj vožnji traktora po poligonu u dvorištu škole. Treća disciplina, oranje na parceli, ove godine je izostala zbog loših vremenskih prilika. Vozim traktor od svoje treće godine, u traktoru sam sa tatom stalno. Imate kod kuće traktor? Da. Ko vozi? Pa ja najviše. Imam kući 2 traktora ruske proizvodnje i njih vozim obavezno. Šta želiš da budeš kad porasteš? Pa nekad želim da se bavim poljoprivredom, a nekad želim da budem isto što moj tata. Poželavši uspeh mladim oračima, u ime domaćina učesnicima se obratio direktor škole Boris Beljin. Želim da se zahvalim pre svega našim gostima koji su došli i uveličali ovo takmičenje. Želim da se zahvalim njihovim nastavnicima, mentorima, direktorima škola, zato što su ih pustili u ovim uslovima u kojima trenutno svi živimo i radimo. Cilj takmičenja je jačanje učeničkog zadrugarstva u osnovnim školama i podizanje kvaliteta rada učeničkih zadruga, ali je ova manifestacija i dobra prilika da se deca međusobno upoznaju i šire prijateljstva. Imamo jedan dodatni problem da nas neće biti oranja i znam da neki od vas koji su računali na taj deo da mogu da dođu pre do nekakve pobede, sad će reći, au, šta sad, kako ću sad? Odmah da vam kažem, za nas je već poznato ko će da pobedi. Hoćete da vam kažem ko će? Najbolji. Organizator republičkog takmičenja mladih zadrugara orača je Savez učeničkih zadruga Srbije, a manifestaciju koja je uvršćena i u kalendar takmičenja i smotri učenika osnovnih škola Ministarstva prosvete podržala je i opština Stara Pazova. U ponedeljak 11. oktobra 2021. godine se zbog planiranih radova u elektromreži u Novoj Pazovi u vremenu od 9 do 14 časova isključuju sledeće ulice. Ulica Kosovke Devojke, Desanke Maksimović, ulica Majora Gorana Savića, ulica Milutina Milankovića, Patrijarha Pavla, doktora Jovana Rašovića, ulica Pilota Zorana Latkovića, Banjalučka Pilota Milenka Pavlovića, ulica Aleksa Šantića, Vlastimira Kneževića, Dobrovoljačka, ulica Milenka Tepića, ulica Cara Lazara,
ulica Stanoja Glavaša. Također bez struje će biti i stanovnici ulice Carice Milice, ulice Isidore Sekulić, Užičke, Stevana Sinđelića, Sarajevske, Miloša Zekića, Slobodana Jovanovića, Petra Kočića, ulica Boška Buhe, ulica Dositeja Obradovića, Vojvođanska, Višegradska, Bulevar Jovana Dučića, ulica Pinkijeva, ulica Ive Lole Ribara, ulica Miloša Obilića od početka do brojeva 66, odnosno 113, zatim ulica Crnogorska od brojeva 51-50 pa do kraja, ulica Prva Nova, ulica Poljski put od ulice Miloša Zekića do ulice Prva Nova. Sutra oblačno, hladno i kišovito na višim planinama sa snegom. Više padavina se očekuje na severoistoku i istoku zemlje. Vetar slab i umeren na jugu Banata i u donjem Podunavlju povremeno jak istočni i severoistočni. Najniža temperatura od 5 do 8, maksimalna dnevna od 8 do 14 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.